u jutarnjim časovima došlo je do većeg intenziteta padavina. Sve naše ekipe su na terenu. Što se tiče grada, javno komunalno preduzeće Komunalac je očistio prvi i drugi prioritet. Sve ulice u gradu su prohodne. Jutro su imali intervencije u rubnim delovima viših delova grada, znači gore Venac, Ljubić, Brda, zatim vamo imali smo gore Spomen park, Jezinu, Loznicu smo imali intervencije u Atenici. Što se tiče prigradskih naselja, tu obavljaju poslove čišćenja javno komunalno preduzeće Moravac i javno komunalno preduzeće Gradsko zelenilo. I oni su također u ranim jutarnjim časovima izašli na intervenciju. Bile su intervencije i u toku dana još uvek su također na visovima duž Jelice sad trenutno ekipe. Također Moravčeva ekipa je u Ostri. Drugi putni pravci su svi prohodni, tako da je stanje redovno. Što se tiče za naredni period, koji očekujemo padavinu u toku 24 časa, ponavljam, sve ekipe su mobilne, izlaze su na teren, mi smo spremni, dovoljni količina soli i rizla imamo i pripremnost je na najvišem nivou.